i svim drugim blagodatima. Hvala mu onoliko s koliko je on zadovoljan i hvala mu nakon toga. Salavat i selam neka je na Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na ashabe i one koji njih slijede. Nastavljamo govoriti na temu koju smo načeli prošli. Nemamo potrebe da se pravdamo zbog zločina koji neko ko je malo uman uradi u ime vjeri. Naravno, mediji pokušavaju da sve muslimane strpe u isti koš, da nas optuži, da kažu da to je islam, to je vjera terorizma, a islam nema ništa sa tim. Ništa. Islam je čisto to. Islam je protiv toga. Najstrožije usluge. Pa ćemo ovom prilikom malo progovoriti o uzrocima koji dovode do takvih postupaka i koji nanose i islamu i muslimanima veliku, ogromnu štetu. Vjerovatno ste čuli za sektu Haridžije. Pojavila se u zadnje doba ashaba, a ni jednog ashaba nije bilo u toj sekti. Ni od Ansarija, ni od Muhađira. I danas u nekim krajima svijeta još uvijek postoje ideje Haridžija. Hvala Allah, kod nas je toga veoma, veoma malo i njih odmah treba da znamo, nema u našim džamijama. Oni bježe u kakve podrome i to je uzrok njihovih postupaka. Autoriteta ne priznaju, kad im se spomene Ebu Hanife, kao da im se zubi čupaju, subhanallah. Allah mi bolje slijeti Ebu Hanifu, imama Malika, Ahmeda ibn Hanbala, imama Šafiju, nego bilo kojeg čovjeka koji danas živi na ovoj planeti. Od njih nema učeni. I da bude još paradoks veći, oni osuđuju slijedjenje tako velikih imama, a slijede nepoznate ljude, neznalice, koji su možda pročitali djelić Rijadu Salihina, možda od Rahikul Mahtuma do bitke na Uhudu i tumače islam. I onda nam dođu i kažu svi su tamo kafiri, ne uzbilaj da. To je osnovna ideja koju ne zagovaramo. Mi ne upiremo prstom ni u kog, ne govorimo ni o kome, pojedinačno. I vjerujemo da ni u jednoj našoj džami ne ima takvih, ali ukazujemo na opasnost takvih ideja kako bi sebe i svoju djecu sačuvali od toga. Ko su Haridžije? Kako su pojavili? 35. godine po hidžri, u vrijeme hadža, iz Iraka i Egipta došla je skupina ljudi i ubili su Osmana radijallahu anhu, trećeg halifa muslimana. Čovjeka koji je dupli zet poslanikov, jer je oženio jednu ćerku, pa kad je umrlo oženio je drugu ćerku poslanikov. Čovjeka kome je džennet zagarantovan. Još za života poslanikovog, alejhi selam. Alija radijallahu anhu je bojeći se vlasti,
pogotovo u tako teškim vremenima, kad je bilo govora o izboru halife, bojeći se da njega ne odaberu, on je pobjegao u svoju kuću i zaključao se i nije htio da sluša o tome ništa. Pošto je ogromna većina htjela samo Aliju za halifu, radijallahu anhu, došli su velika skupina pred njegovu kuću i tražili od njega da izađe i kaže, svi ljudi hoće tebi da daju prisegu, hoće tebe za halifu. Dakle, nerado je prihvatio taj zadatak i dali su mu prisegu. Među onima koji su dali prisegu bila je Aisha radijallahu anha, majka muslimana, supruga poslanikova sallallahu alejhi ve sellem. Bio je i Talha i bio je i Zubeir. Tražili su Talha, Zubeir i Aisha radijallahu anhum od halife kome su dali prisegu, tražili su od njega da kazni ubice Osmana radijallahu anhu. I uopšte nije bilo sporno. Svi su bili za to da se ubice kazni i Alija radijallahu anhu. Međutim, Alija radijallahu anhu je dobro znao da je to u tom trenutku bilo nemoguće. I zato je da se kazne ubice, ali kad dođe vrijeme za to. Muavija radijallahu anhu, namjesnik Šama, je poručio, ja ću dati prisegu novom halifi Ali radijallahu anhu kada kazni ubice. Ubice Osmana radijallahu anhu. I kreće Aisha s Talhom, Zubeirom i jednom skupinom kreću da traže ubice, pošto halifa neće da ih traži. Kreću prema Iraku. Kada je saznao Alija radijallahu anhu da su oni krenuli i da je došlo do bitke, krenuo je da im pomogne. Međutim, na scenu dolaze munafici, oni koji su ubili Osmana radijallahu anhu i ubacuju fitne. Kad je došao Alija radijallahu anhu u blizinu ashaba koji su bili s Aishom radijallahu anha, ona je bila na devi, jahala na devi, pa se zove bitka kod devi. Onda su munafici u noći, u tmini, s jedne strane bacali strijela, a drugi isto munafici s druge strane, tako da se više nije znalo ko je koga napao. I tu su poginuli Talha i Zubeir radijallahu anhuma, dvojica ljudi kojima je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zagarantovao džennet. I dolazi ubica Zubeira radijallahu anhu i kaže, Ali, hvaleći se, o vladaru pravovjernih, ubio sam Zubeira i evo njegove sablje. Alija ga izgoni iz sobe i kaže, jadniče, da ti samo znaš koliko je puta ta sablja odbranila Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada je izašao i ugledao mrtvog Talhu radijallahu anhu, odzaplakao i rekao da sam Bogom prije 20 godina umro, da ovo nisam vidio. Pogledajte s kolikim poštovanjem. On govori o ljudima koji su bili na drugoj strani. Aisha radijallahu anha je po jednoj grupi pouzdanih ljudi poslao u Medinu, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem za života je rekao, između tebe i Aishe bit će spor. I kaže, otpremi je na sigurno mjesto. On je majku muslimana, svoju majku Aishu, poslao nazad u Medinu s velikim počastima. I onda kreće Alija radijallahu anhu, kreće u Šam, da se dogovori s Muavijom šta će dalje. I tamo će golišnjaci odraditi posao. Ubacit će nered, fitne, smutnju i doći do borbe. I da bi zaustavili krvoproliće muslimana, Alija i Muavija se dogovaraju da pošalju svoje predstavnike na pregovore.
Muaviju je predstavljao Abdullah ibn Amr ibn al-As, a Ali radijallahu anhu Ebu Musa el-Ešari radijallahu anhu. I kad su Haridžije vidjele da će doći do dogovora, do mira, a njima to nije odgovaralo jer će u tom slučaju biti sigurno kažnjeni i pronađeni. Oni su istupili i optužili Aliju i Muaviju da su nevjernici zato što oni donose sud, a Allah je u Koranu rekao inil hukmu illa lillah, samo Allahu pripada sud. I kažu nema dogovora. Alija i Muavija, to što su oni uradili, to nije ispravno. Dakle, proglasili su Aliju nevjernikom i Muaviju. Aliju zeta Allahovog poslanika, čovjeka kome je zagarantovan džennet za života, i Muaviju također ashaba, jer nisu željeli da se sklopi sporazum. Alija radijallahu anhu ih nije dirao. Kaže, nećemo se protiv njih boriti sve dok oni ne započnu borbu. Dakle, to što su njega proglasili nevjernikom, on je to osaborio. Ali ubrzo šeitan ne miruje. Nagovorio ih je da jednog ashaba koji je bio na jednom bunaru sa ženom, svojom suprugom, ubiju zato što je rekao da je čuo kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da u vrijeme smutnje bolje je sjediti nego stajati. A njegovoj ženi su razborili stomak i na taj način je ubili. Nakon toga, dakle, radi se o sekti Haridžijama. Nakon toga su prošli pored jedne svinje, radi se o Šamu i Iraku tamo. I neko je predložio da se ubije ta svinja, a oni kažu, ne, kaže, to je vlasništvo drugog čovjeka, to je haram. Dakle, pogledajte, jedan ashab, njemu je zasmetalo to, kad nije on haram ubiti muslimana, ashaba, Allahov poslanika i njegovu ženu, a kaže, haram vam ubiti svinju, ubiju i njega. Ali radijallahu anhu više nije mogao saboriti. Naravno, to se više ne može tolerisati. I u 37. i 38. godini po Hidži vodio je protiv njih više ratova. A u vrijeme Emevija 23 rata su protiv njih vođene. Prije nego što je krenuo u borbu protiv njih, a prva bila na Nehrevanu, tražio je Ibn Abbas radijallahu anhu, jedan od najboljih poznavaoca Kur'ana poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem, od Alije da s njima razgovara. Kaže, možda će se neki vratiti. Alija se je bojao da ga neće ubiti, ali on je tražio. Kaže, ja imam lijepu narav, nikada nikoga nisam izazvao, pustiti mene, možda ću nekog spasiti od njih. I njih se je sakupilo u vojnom taboru na jedno mjesto 6000. I kad je došao među njih, oni kažu, dobro nam došao Ibn Abbas, zbog čega si došao? A on kaže, dolazim vam od Amidžića Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dolazim od Ali. Dolazim od Muhadžira i Ensarija, nijedan od njih nije s vama. Dolazim vam da vam odgovorim na sve one sumnje koje imate Kur'anom i sunnetom Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Šta zamjerate vladaru pravovjerni? Šta zamjerate Ali radijallahu anhu? A oni mu kažu, zamjeramo mu 3 stvari. Recite, koje su to 3 stvari, ali ako vam odgovorim na to Kur'anom i sunnetom, hoćete li se vratiti? Hoćete li se povratiti i pokajati? Kažu, hoćemo. Prva je stvar, kaže, inil hukmu illa lillah. Sud pripada jedino Allahu. Jedini on ima pravo da sudi.
kaže Alija je poslao svog predstavnika da pregovara sa predstavnikom Muavijin, da oni sude. Kaže, šta je druga zamjerka? Kaže, ratovali smo u bici kod Devi. Ratovali smo, nismo plijen dobili. Ako smo ratovali protiv nevjernika, onda imamo pravo uzeti plijen. A znate ko je tamo bio? Aisha, Talha i Zubeir. A ako su oni nevjernici, onda nismo smjeli protiv njih, ako su oni vjernici, nismo smjeli protiv njih ratovati. Kaže, šta je treći? I oni kažu, u pregovorima s Muavijom, Alija radijallahu anhu se nije potpisao u tom dogovoru kao emirul mu'minin, halifa muslimana, vladar muslimana. Kaže, ako nije on vladar mu'mina muslimana, onda je vladar nevjernika. I ako on nije vladar vjernika, onda mi nemam potrebe da slijedimo, da ga poštujemo. Kaže njima Ibn Abbas radijallahu anhu, kaže, prva stvar koju mu zamjerate je to što je on dozvolio da ljudi donesu presudu u bici na Sifinu. A kaže, zar vi ne znate da je Allah uzvišen rekao, ja ayyuhalladhina amanu la taqtulu sayda antum hurum, i na kraju ajet završava jahkum bihi dhawa adlin minkum. Kaže, tamo kad Allah govori o lovu tokom hadža od strane onoga koji je hramima, ako neko ulovi zeca ili neku životinju, kaže, jahkum bihi dhawa adlin minkum. Neka dva pravedna čovjeka od vas donesu presudu. Neka procijene koliko taj zec vrijedi da on plati tu. Dakle, mogao je Allah donijeti presud sam, kazati takva je kazna, sankcija za taj prestup, ali nije ostavio je da tu presudu donesu, da tu procjenu naprave dva pravedna čovjeka od vas. I kaže, zar ne znate da je Allah dželešanuhu rekao, in khiftum shiqaqa baynihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, kad se ona dvoje bračnih drugova spore, ne mogu da se dogovore, neka pošalju jednog predstavnika s njegove strane, jednog predstavnika s njene strane, neka donesu presudu. A kaže, zar je presuda u pitanju ulovljenog zeca i presuda u pitanju jednog braka preča od zaustavljanja krvoprolića među muslimanima i ubistva 1000 muslimana? Kažu, jeste. Kaže, jesmo to riješili? Kaže, jesmo. Prihvatate to, prihvatam. A kaže druga stvar, zamjerate Ali što nije uzeo ratni plijen. Kaže, ako vi smatrate da Alija radijallahu anhu treba da od majke muslimana Aiše uzme plijen, onda ste vi nevjernici. Ako smatrate da Aiša nevjerna, da ste vi nevjernici, jer Allah dželešan kaže, en nabiju evla bil mu'minine min anfusihim bez važnog umahatu. Vjerovjesnik je preči mu'minima od njih samih, a njegove supruge su vaše majke. Zar da od majke uzme ratni plijen? I tu su prihvatili stav Ibn Abbas radijallahu anhu. A kaže, to što zamjerate Ali, treća stvar, što se nije potpisao kao emirul mu'minin. Kaže, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on je bolje od Ali. Na Hudejbi sklapao ugovor sa Kurejšijom. Na drugoj strani predstavnik Kurejšija bio Abu Sufjan. Rekao je, u ugovoru piši Alija, dogovorili su se po ovim pitanjima Allahov poslanik Muhammed sin Abdullahov i Abu Sufjan. Ali pa su ga zaustavili, rekli da vjerujemo da si Allahov poslanik, da ne bi ratovali protiv tebe. Kaže Alija, briši to. Briši Allahov poslanik. Tom prilikom Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ja znam da sam Allahov poslanik iako vi to ne priznajete.
Kaže, ako je to uradio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on je bolji od Ali, zašto to onda, zašto zamjerate Ali? To što se nije potpisao kao emirul mu'minin ne znači da nije bio emirul mu'minin. Tom prilikom Haridži je napustila 2000 ljudi. Međutim, ostali su oni koji su i dalje bili u toj zabludi. Ima mnogo hadisa, i to vjerodostojni, koji govore o Haridžijama. Vrijeme je kratko, evo samo jedan opis Haridžija. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi imam Buharija, kako je došao čovjek iz Temima, Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, dok je dijelio plijen. I rekao mu Vejluk, rekao mu Irdil ja Muhammed, kaže pravedno dijeli Muhammed. Kaže mu Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Vejluk, wa man ya'dil idha lam a'dil ana. Teško tebi, pa ko pravedno dijeli ako ja pravedno dijelim? Pogledajte, prigovara poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I neko da sahaba bio pristan, jer Allahov poslanik će dozvoliti da ga ubijem. Kaže, nemoj, on ima svoje pristalice. I onda i poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisuje. Kaže, fa inna lahu ashaban, on ima istomišljenike. Yahqiru ahadukum salatuhu ma'a salatihim. Kaže, kad pogledaš kakav je njihov namaz, ti svoj namaz smatraš bezvrijednim, kako oni lijepo iskrušeno klanjaju. Wasiyamahu ma'a siyamih, kaže post, a ti svoj post smatraš malo vrijednim odnosno njihov post, kako oni posti i kako puno posti. Zatim kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, yaqra'una al-Qur'ana la yujawizu taraqihim. Oni uče Kur'an, ali to ne prelazi njihova grkljanja. Ne ide to u srce, ne ostavlja traga. Yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya. I oni izlazi kao što strijela izlazi iz onog luka. Braćo, kad navedemo ovakav hadis koji jeste vjerodostojan, nemoj sad da neko kaže, vala ja više neću džami da ne bio Haridžija. Ovo se bilo letali, ima ljudi koji kako sve razumiju. Nećete vi to tako razumjeti, znam ja to. Dakle, mogli smo o ovome govoriti dugo, još jedan put. Podcrtavam, nema u našim džamljama Haridžija, ali ima ih po strani, koji sve autoritete bagatelišu, sve muslimane proglašavaju kafirima. Hvala Allahu, vrlo ih je malo u Bosni. Vrlo malo, alhamdulillah. Ali ima ih u svijetu i postoje ovakve ideje i ponekad neko od njih napravi zločin i onda se svi mi muslimani moramo osjećati krivim. Ne, Islam je od toga čist i mi smo od toga čisti. Allah molim da nas sačuvao zabluda od takvih nagradnih ideja. Ela inna ahsana al-kalam bihamdillahi wa bihamdihi kama qala Allah tabaraka wa ta'ala fi nazm al-kalam. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا عنه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام.